Situacija sa koronavirusom u Sremu je nešto povoljnije, kažu iz Zavoda za javno zdravlje. Kako su dodali, i dalje opština Ruma i Pećinci imaju najveću stopu oboljevanja na dnevnom nivou, ali i aktivnih slučajeva u odnosu na broj stanovnika, a najpovoljniju situaciju ima opština Šid. Epidemiološka situacija na teritoriji Sremskog okruga je nešto povoljnije u odnosu na prethodni period, jer se dnevno registruje i manji broj novih lica koje su inficirana, a također se registruje i manji broj aktivnih lica. Međutim, i dalje radi se o broju aktivnih lica koji je na jednom određenom i visokom nivou. U Sremskom okrugu ukupno aktivnih slučajeva na virus COVID-19 je 4517, od toga najviše u sljedećim jedinicama lokalne samouprave. Ruma 1107 lica, Sremska Mitrovica 994 lica, Stara Pazova 987 lica, Inđija 654, Pećinci 454, Šid 240 lica, Irig 81 lice. U opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici situacija je stabilna sa blagim padom broja hospitalizovanih. Ukupno leže 202 pacijenta, od kojih je 123 pozitivno na koronavirus, a 22 na respiratoru. Sad kad gledamo unazad vidimo da je taj broj od 236 pacijenata, mislim koliko je najviše bilo u jednom trenutku, sada iza nas, nalazimo se na broju od 202, možemo da zahvalimo u potpunosti strogoj primjeni mera koje je doneo krizni štab. I dalje je veliki broj pregleda pacijenata u mitrovačkim COVID ambulantama, u proseku oko 350 dnevno. Juče je urađeno 89 prvih i 266 kontrolnih, od čega je u 7. zdravstvenoj ambulanti urađeno 209, a u 5. zdravstvenoj 57 kontrolnih pregleda. Ove brojke, mogu da kažem, ohrabruju u smislu broja prvih pregleda, jer je prošle nedelje otprilike broj pregleda bio između 130-140 na dnevnom nivou, a sad imamo ispod 100 pregleda. To jesu ohrabrujuće brojke, ali ne smemo se opustiti i dalje trebamo se pridržavati protivepidemijskih mera. S obzirom da je vakcinacija protiv koronavirusa u Srbiji počela, Zavod za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici je uradio plan aktivnosti po instrukcijama Instituta za javno zdravlje Srbije, kojima je i poslat, a od kojih se dalje čekaju instrukcije. Obaveza regionalnog zavoda jeste distribucija, čuvanje i registrovanje potencijalnih neželjenih efekata vakcine, a kako je rečeno, vakcinaciju po gradovima, kada dođe vreme za to, obavlja Dom zdravlja.